Posle dve nedelje pauze za dane vikenda nastavlja se Jelen Superliga. Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode u četvrtom kolu gostuju ekipe Metalca u Kragujevcu. Ekipa Metalca u protekla tri kola zabeležila je samo jedan remi i nalazi se na 14. mestu sa osvojenim jednim bodom. Subotički fudbaleri iz tri utakmice sakupili su 5 bodova i trenutno se nalaze na 7. mestu Jelen Superlige. Posle 4 kola u okviru Srpske fudbalske lige grupa Vojvodina, fudbaleri Palića ne znaju za pobedu. U prošlom kolu ekipa Palića odigrala je 0-0 sa ekipom Radničkog iz Nove Pazove. Priliku da poprave utisak Palićani će imati već predstojećeg vikenda kada gostuju ekipi Veternika. I fudbaleri Bačke 1901 loše su krenuli u novu sezonu. Zabeležena je samo jedna pobeda u 4 kola u okviru Vojvodinske fudbalske lige grupa Istok. Priliku za popravni imaju u narednom 5. kolu kada dočekuju Radnički iz Zrenjanina. U prvom kolu prve srpske lige Vojvodine rukometašice Spartaka sutra u hali sportova od 16 časova igraju sa ekipom Rusin iz Ruskog Krstura.